Dragi slušatelji, čuli smo najavnicu naše emisije Agape, Hvaljen Isusi Marija, pozdrav svima vama koji ste odlučili i ovog puta provesti, nadam se, i ugodno i korisno vrijeme uz našu radijsku postaju, našu emisiju, naše frekvencije. Osobito mi je drago da u našem studiju i u ovim večernjim satima mogu pozdraviti našeg fratra, doktora fra Tomislava Pervana, Hvaljen Isusi Marija. Da, uvijek Isusi Marija, pozdrav svima, također svima vama koji nas slušate i koji nas pratite putem ove radijske postaje. Fra Tomislave, evo, namjerno sam kazao i u ove večernje sate, budući da svako jutro se s vama družimo, rekao bih i duhovno i tjelesno se budimo, čujemo vaše riječi, tumačenje evanđelja, poruku za svaki dan. Kako vi to doživljavate, ujutro se obraćati ljudima u jutarnje sate? Pa mogu reći samo jedno, nakon tolikih pozitivnih iskustva koje sam čuo i osobno, da to koji stoji u ispovjedanci, gdje su se ljudi obratili, zahvalili. Kažem, pa veličasno, dok idem na posao, dok sam na putu, dok sam u vozilu, slušam vas i to mi postaje, kaže, nešto kao duhovna hrana za cijeli dan. Odnosno, neke osobe mi kažu, veličasno, kada se ujutra ono oblačim, spremam za svetu misu, to mi je nešto kao medem na rano i kao pripremam za svetu misu. To mi daje podsjeća da, ja bih rekao, iz dana u dan sve više i sam i proživljavam tu Božju riječ, da su Isusovu riječ, da su Isusovo evanđelje i na koncu konca i ono što je danas čovjeku potrebno. Da, evo ja ću otkriti, to nije tajna, da sam i ja gotovo redoviti slušatelj vaših poticajnih misli koje mi jako pomažu ujutro izići na oltar i onda čak kradem pod navodnim znacima neke vaše misli pa ih kažem vjernicima. I fra Tomislave, hvala vam. Pa hvala gospodinu što je na neki način i prisilio da to stavi na papir, odnosno da se tom posvetim. To bi još jedan zahtjevan posao, 4-5 godina posla, rada, pisanja na koncu i ti komentara koji nisu, ja bih rekao, ni malo ugodni, jer treba proći mnogo toga i kroz glavu, i kroz literaturu, i kroz knjige i na koncu staviti na papir, da to ima svoju, ja bih rekao, ono logičku i podlogu, a na koncu i svoje sidrenje, a opet mi je svemu najviše, najtemeljna misao, kako današnjim čovjeku približite osobu Isusa Krista, kako Isusa koji je stvarno za mene neponovljiva veličina, koji je za mene slika Boga živoga, kako ga danas ponude čovjeku. I to mi je smisao svih tih hitarnih i emisija, tako isto i mojih promišljanja. Isus Krist i ja, odnosno mi i Isus Krist. Fra Tomislav, evo, zbilja, oni koji vas čitaju, dobro pišete i puno pišete, ali puno je značajnije da dobro pišete iako puno pišete. I znam, kad smo ovdje u Međugorju bili u jednom društvu, gotovo malo kroz šalu, ali više ozbiljno, naši neki fratri, fra Danko, fra Drago, ja smo se jedan put šalili da nam je žao da ne postoji neka mogućnost da neki čip imamo, pa da sve to znanje iz vas mi isprintamo i stavimo na papir. Ja uvijek kada vas vidim, žalim, Bože moj, nekad će možda ovaj čovjek otići, naravno, s ove zemlje, a ostaće puno toga neizgovorenoga. Ja bih rekao, ja sam se trudio nešto toga staviti na papir, nešto toga staviti na bilo na kompjutersku, nešto toga na koncu i ukoričiti, ima toga još nešto što nije ukoričeno, što treba staviti u korice, ali opet, s druge strane, mislim da je najbitnije od svega onoga što čovjek drugima ostavi preko žive govorne riječi. Ta govorna riječ, odnosno ta riječ u ispovjedanci, ta riječ iz oltara, na koncu konca ona se upiše, ona se ureže u dušu i ona ostaje. Ja bih rekao, mnoge stvari s nama umiru, ali ne umire ono što čovjek drugima dadne. Ako sam dao, ako sam ponudio taj tekst, da sam tu riječ, tu misao, onda hvala Bogu. Ja sam bio uvijek u životu, čini mi se donekle i eklektik. Ja sam birao i pisce, birao sam i autora, birao sam i svoje teologe, birao sam one koji su, ja bih rekao, posebno bili dobri pisci na koncu. Od njih sam uzimao možda ono najbolje. Tako možda Papa Benedikt, odnosno kardinal Ratzinger, pa i tako on si kardinal Kasper i još Guardini ili Robert Speman i ostale veličine teološke, bili su mi nadahnuće i poticaj da ih čitam, da ih iščitam, da možda ponešto zabilježim, na koncu da to njihovo ponudi drugima. Što
trenutno čitate ili ovih dana? Dakle, ovih dana čitam ja jednu knjigu koju sam dobio. Ima naslov da je život bez Boga besmislen. Na koncu, nihilizam vodi uništavilo. Čitam to koje isto je od Benedikta, čitam jednu knjigu, zapravo jednu zbirku članaka koji su objavljeni u teološkom učilištu, sočilištu Benedikt 16. blizini Beča, Heiligenkreuz. Knjiga nosi naslov Ambo. Ambo je govornica, Ambo je tam propovedavnica i tu mnošta ti profesora koji to predaju, koji su gost na tom sučilištu, oni su tu iznijeli svoja zapažanja, donosili svoje zapažanje, svoje članke, na koncu kaže, to se mogu naći tako fine, tako divne misli koje čovjeka potaknu, a na posobi dana kad smo negdje oko svi sveti i oko došloga dana, onda vidimo da smo mi na koncu ipak svi putnici. Ja bih rekao, možda je bitno naglasiti u ovoj situaciji i u ovom vremenu u kojem živimo. Veliki francuski egzistencijalist i filozof i pisac, tako isto Nobelovac, bio je teista, žalio je da nije mogao vjerovati. Vjera je, to mi znamo svi prvenstveno, dar. Vjera je dar, a ne ja bih vjerovao i ne bih vjerovao. Vjera je dar, on se žalio, on je žalovao, on tugovao da ne može vjerovati. Napisao je roman Stranac i on kaže, mi smo svi ovdje stranci na koncu konca, mi smo svi ovdje beskućnici, mi smo svi tu neudomljeni, nitko nas ali, ali malo ljudi doma. To shvaća, ima ljudi da, koji misle da je tu njihovo sve, da je jedan da. Kroz jedan. Da, ali on kaže ovako, kaže, svatko od nas ujutra meće toliko tih maska na svoje lice, šminka se, pudra se, šta li ne znam, ja, ali tek kad čovjek skine sve te svoje maske sa sebe, onda vidiš da su na koncu konca i niko i ništa, odnosno kada uđeš pod svoju kožu, onda vidiš da si tu bezzavičajnik, da nisi doma ovdje. I upravo ja mislim, to je bitno za sve nas, za moje pisanje, nismo doma ovdje, Gospodin nas Isus upućuje, on je ona, ja bih rekao, ključ za život, ključ za smrt, ključ za onaj svijet, to je Isus Hrist. Da, ja ću reći našim slušateljima da ćemo s vama pokušati razgovarati o puno zbilja korisnih i zanimljivih tema, upravo zato što ste nam vi u studiju. Progovorit ćemo evo i o humanitarnosti, za jednu koju sam doznao o vašoj obitelji. Govorit ćemo o papi emeritusu Benediktu, njegovoj knjizi Posljednji razgovori. Također o pape Franje izjavi da se žene neće rediti za svećenice. Govorit ćemo i o Međugorju. Govorit ćemo čak kratko, ako uspijemo, i o trenutnom stanju crkve u Hercegovini. Govorit ćemo o tome da živimo danas ljudi za život. Puno toga vas želim, Fratomislav, upitati. Ajde idemo ovako. Budući da ste spominjali pisanje, ima li nešto, Fratomislave, da niste napisali, možda zbog nekog obzira prema nekomu, prema nečemu, možda ste povukli ručnu kočnicu zbog crkve, društva ili nešto tako? Ne, ja sam kušao biti uvijek u pisanju pozitivan. Dakle, ne napadati, ne se niskim obračunavati, ne kritizirati, pogotovo ne crkvu. Jer na koncu konca crkva je moj i tvoj, naš zavičaj. Mi smo tu svi doma. Šta bih ja bez crkve bio? Na koncu i obitelj, i države, sve ostalo, to je sve prolazno, to je sve efemerno. Na koncu danas je, sutra nije, ali crkva je to nešto, ja bih rekao, vječno. Nju je Kristus stanovio i ja ne mogu na tu crkvu pljuvati, ja ne mogu nje govoriti ili pisati. Ja ne mogu zapravo tu vodu koju pijem zagađivati svojom riječi, svojim pisanjem ili svojim mezanija tekstovima. Ne, to mi ne dopušta moja i savjest, na koncu mogu odgoj. Jer crkva je, kao što će rekao, mjesto, to je moj zavičaj, ona nam daje sve. Na koncu, ona nas vodi u život vječni. Crkva nije tu zbog sebe, ne tu zbog nas, zbog duša. Na koncu, svi su mi uključeni na neki način u taj komuniju, sanktorom, u to zajedništvo, općinstvo svetih. Sveti u nebesima, sveti oni koji su čistilište, mi ovdje koji putujemo i na koncu. A kad se ja upisujem u crkvu, odnosno kad se tamo upisujem Maticu krštenih, ja se upisujem tu formalno u tu instituciju, ali ta institucija nosi u sebi nešto dublje, dalje, snažnije, a to je nosi u sebi Isusa Hrista koji je ta klica, odnosno taj zalog vječnosti. Da li ipak papa je ovaj Franjo osobito, on i proziva i kritizira neke stvari unutar crkvenih redova?
Da, on na koncu ima pravo. Ja, na poslovnih 15 grijeha kurije koje je izrekao, on je tako javno. Ja mislim da je ono bilo i uputno na koncu, ali i neuputno. Neko je trebao možda reći čak papa, stane malo pa da te nešto i ja kažem. Nije tako baš sve crno. Ja mislim da ono jest za medije vrlo popularno, vrlo drago, vrlo lijepo. To je, on će to izvikati, on će to razbalahati, ali na koncu konca mislim, ima stvari koje se moraju reći samo u četiri oka, odnosno u užem krugu, a ne tako javno. Na koncu grijesi crkve nisu tako ni nejavni. Zna se ovaj, i kroz povijest da je toga bilo mnoštvo. A sam papa je na koncu konca rekao, kad ga je onaj novinar pitao, reci molim te papa, tko si ti na koncu? Šta ti osobi kažeš? On je samo rekao sam jednu riječ, pa kad bih ja mogao definirati sebe, ja sam čovjek griješnik, koji je rekao papa Franje, rekao ja sam čovjek griješnik. To bih rekao isto i ja i ti, svako od nas može reći najprije griješnik kojemu se Isus smilovao, kojega Isus pozvao, kojega Isus odabrao na koncu i poslao da bude... To je zapravo ponovio kada je bio među zatvorenicima u Meksiku. Da. Pred vama stoji čovjek grešnik. Da, a to je rekao prvo u svojom intervju kad je nastupio kao papa prije 3 godine. Da. Pratomislave, ajde jednu ćemo samo malu crticu iz vašeg obiteljskog ozračja. Naime, ovih dana sam ja doznao, dobio sam jednu zanimljivu poruku koja je znakovita, ne zato što ćemo pričati o vama, jer ne želimo naravno privatizirati mediji, nego da poručimo drugima. Ja recimo, vaši pokojni roditelji su imali jednu vrlo zanimljivu gestu prigodom svoga vjenčanja i tog svadbenog slavlja. Možete li vi nama prepričati, ako vam nije neugodno, što je to bilo? Dakle, ja mislim da ja osobno mogu biti za svoju obitelj tako... I zahvalan gospodinu i sretan zbog i oca i majke i bake i djeda. Djed je bio jedan seoski svezadar, znao je sve. Zvali su ga mudracem. On je bio majstor. On je i kovao i klepao i na koncu navrtao i bio bačvar. On je poznao sve fratre zbog brotnja. Brotnja je mjesto vinarsko i na koncu on je znao te bače i popravljati, na koncu bače praviti. Njega su fratri zvali, on je znao fratre od cijelom brotnju. I tako isto i moja pokojna baka, ona je bila iz dobrog sela, bila je Miletić, bio je stric pokojni Framor Miletić, fratar koji je bio prije 100 godina uglednik u Mostaru, bio provincijal, gvardijan, bio tajni biskup Bucanjića, bio je onaj koji je promicao hrvatsku misa u Mostaru, Framor Miletić, jedan pojam u ono vrijeme. Moje bake seka, sestra bila je sestra Časta Valentina, dakle dolazim iz obitelji koja je bila, ja bih rekao, usko, vrlo usko vezana uz crkvu, uz fratre, uz redovništvo, a tako isto i moji roditelji. Tu nije falila svake večeri molitva obiteljska. Tu su mogli doći i pravoslavci, i muslimani, ne znam, kuda su dolazili redovito i oni iz nevjesnja koji su gledali gučiće, one krnčiće ili gorovni iz Bogodola, donosili su tu i grablje i vile i ono ostalo, donosili sir, ali kad je bila vrijeme molite, oni su se povukli, oni su molili na svoj način, moja majka i baka su molili za nas. A oni su se uzeli, otac i majka su se uzeli u travnju 44. godine, to bi jaš oko Jureva, to bi jaš još vrijeme rata. Došao otac kao hrvatski vojak, došao na dopust i oženili su se. To bi jaša vrlo skromna svadba. Kad je otac umirao, rekao je, nema djeci, nas je 10 djece, 35 unučadi, 37 unučadi, imaju danas, ti imaju roditelji, nas 10. On je rekao meni, rekao je nama otac, djeco, ja vam daju jednu oporuku. Naime, kad smo se mi uzeli Zora i ja, to bi jaše ratno vrijeme, bi jaše vrijeme skromno, bilo je za ručak, odnosno za svadbu, bilo samo jedno juha od kuhanog mesa i kuhano meso janjetina plus bijeli luk, plus zeleni mladi luk, ništa više, samo janjetina, zeleni luk i juha. Molim vas, to i vi kao djeca nastavite činiti u znak zajedništva. I što je bilo interesantno, pijaše to mala svadba, ali su oni za vrijeme te svadbe dogovorili se da će kupiti ne jabuku, nego su poslali u sirotištu u Bijelo polje 7100 kuna. Koliko je to bilo u protuvrijednosti dakle, danas? Dakle, ja sam pitao svoga nećaka dolje u Brelima, Petra, on je to preračunao, on je tamo tražio po internetu odnos valuta, bijaše onda marka 20 kuna.
dakle oko 400 maraka otprilike. Dakle, oni su namjesto jabuke dali u sirotište u Bijelo polje. Ja bih rekao da su te, upravo te molitve te sirotinje u Bijelom polju njega spasili. On je otišao 45. otišao je uz bijeg preko Ivana Sarajeva do Slovenije, križni put, niko za njega nije znao da iza Gospodine te godine 45. Ja bih rekao, njega su spasile molitve moje bake, moje majke, moga djeda i te sirotinje koju je pomagao. Jer na koncu konca sve se vrati. A on je došao jedini iz sela iz križnog puta. On je još jedan Marinčić Jurca koji je umro ovih dana u Čitluku. Dakle, otac je došao i na koncu došao, ženio se, imao 10 djece, umno vrijeme. A to bi ja bih rekao podvig, apsolutno podvig, 10 djece odgojiti. Govorili su, ma čemu tolika djeca, a on je ipak imao snage i volje za život. Da, vjerovali su u providnost i Bogu hvala. Vjerovali su u život. Koji ste vi dijete bili pored? Ja sam drugi sin. Drugi sin. Da, to je pet interesantno da moja majka mene možda previše intimno, previše osobno. Prije njezine smrti 3 godine, kad sam bio na putu u Engleskoj, imao tamo neka predavanja, negdje za Gospodine, došao ja tu u Međugorje, to bi još 2/3. Meni kažu, majka je loše dehidrirala, šta li, ja onda uzmem presveto i sakramenat uzmem i upalim vozilo, idem gore pod gredu u svojima kući, ja dođem, majka u krevetu, nakon legla, izmučeno već, vodu izgubila, jedna živi, jedna diše, ja sam je pričestio i onda je, ona je malo se za nje pomolio. Ona se malo pridigla. Nakon toga ona meni kaže ovako, Tomislave, sinko, ja ne znam jesi ti kao frater sretan. Ne znam. To je tvoja stvar. Ali ako si sretan, hvala Bogu. Ako nisi, oprosti meni svoje majci. Kada oprosti meni svoje majci, ako nisi sretan kao frater, pa ja velim, majko, što to pada meni opet? Ona meni kaže ovako, sinko, kaže, kad sam bila tobom trudna, to je bilo 46. To bijaše vrijeme iza rata, to bijaše vrijeme neizvjesnosti, to bijaše vrijeme kada je otac morao ići ponovno u vojsku pod partizane u Novi Sad. Kaže, ja sam svaki dan svojom bakom molila krunicu da bi dijete koje ja nosim postalo fratar. I onda kaže, bijaše negdje, kaže, ona Svetoga Ante te godine 46. Bio blagdan Krstova Trojstva, bila sam na misi, tobom trudna i negdje, kaže, za vrijeme prikazanja, za vrijeme podizanja, ja osjetim u svom trbuhu, živ si, ti se živio. Ona kaže, ja sam rekla jednostavno, Bože, evo ti ga. Dakle, dijete je živo, ne bude tvoje. To je, na neki način, ja bih rekao, ono što je učinila Elizabeta kad je Ivana osjetila u svojoj utrobi, odnosno u svom krilu, dala ga Gospodinu. Tako isto moja majka je mene dala Gospodinu. To je bilo sigurno dirljivo. Možda ste i plakali tada. Pa, apsolutno. I sada čak malo. Kad Tomislave, kazali ste, djed je bio mudar. Da. Jeste li vi na djeda? Pa, kao majstor nisam. Ali sam uvijek imao, on je bio pravio je vrata, prozore, sanduke bataške, onda bio je zidar, bio je tesar, bio je ono, klajsao, imao je svoj viganj, imao je sve svoje, bio je kovač, bio je naprosto sezadar seoski, bačvar pogotovo. Evo, čuli smo tu divnu gestu solidarnosti i u to vrijeme neimaštine razmišljati, dakle, kako pomoći sirotinji, dakle, to je prekrasno nešto. Dakle, kad se danas sjetim naših svadba, gdje se zovu i cajke, ne znam, prevaljke i ne znam, neki pjevači, kojima se daju tisuće eura, a niko se ne sjeti majčina sela, niko se ne sjeti sirotinji u staru, niko se ne sjeti oni koji su beskućnici. Dakle, ja mislim da je to ipak za nas jedno prokletstvo i da nas čeka Božja kazna zbog toga upravo. Što se mi tu na svadbama u Jabuci balahamo, da, trošimo novce uludo za neke tamo, ne znam, ja probi svijete, a ne damo onima koji su zbilja potrebni kao majčino selo. Da, je li to na snazi možda sebičnost, neka taština, populizam, ne znam, nije dodvoravanje svjetini? Ja ne znam, ja mislim da je to manjak empatije, manjak sućuti, manjak ljubavi, simpatije za druge. Svaki ima samo svoje interese, ništa više. Da. Puno ste pisali, to smo već rekli. Jedan tekst mi je ostao uvijek u sjećanju. Pisali ste vi o tome kako biti kršćanin u svijetu, a ne biti od svijeta. Uvijek ovo aktualno, nekako se oko toga, fra Tomislave, mučimo.
biti moraš u svijetu, nećeš ići sada, ne znam, nije na Goli otok, a ne biti od svijeta. Kako tu napraviti te razlike, poveznice? Dakle, ja mislim da je to odgovorio sam gospodin Isus, duh i tijelo, odnosno kad je razgovarao sa Nikodemom, ta razlika, onda Sveti Pavao koji kaže poslanici Rimljanima jasno i glasno, nemojte se ovome svijetu subličavati, nego se preobrazujte, odnosno svijet promijenite. S druge strane, kada na primjer uzmemo jedan predivni spis iz ranog kršćanstva, to je pismo Diognetu. To je jedan kršćan piše jednom poganinu prednosti kršćanstva. I on kaže, što je duša u tijelu, to je kršćan u svijetu. Ne može duša bez tijela, tijelo bez duše. Tako isto ne može svijet bez kršćana. Oni su onaj kvasac. Ja bih rekao, to je ono što je učinio Sveti Franjo kada je njegov otac njegov razbaštenio. Došao tamo na trg pred biskupa, otac kaže, brati moje. On kaže, evo ti tvoje novce, evo ti tvoja odjeća, evo ti tvoje sve. I on se skine gol i na koncu tu, kad samo biskup zagorne plašt, on kaže, i kaže, danas mogu reći, gospodine Bože, dakle, oče moj koji jesi na nebesima, mogu je reći Franjo. I Franjo je onda postao niko i ništa. Nije više bio ni sin trgovca, nije bio klerik, nije bio svećenik, nije bio teolog, nije bio obrtnik, nije bio ni prosjak. Bio je niko i ništa. Taj Franjo u tom trenutku. Ali ja bih rekao, u tom trenutku postao on veličina. Mogu vam reći, oče moj koji jesi, Bože moj koji jesi na nebesima. I on je bio onda Božji. I kad je bio postao Božji, onda je mogao poći u svijet i mijenjati svijet. Onda je, kad je promijenio sebe, kad je promijenio svoj život, kad je promijenio svoj životni temeljni kurs, onda je počeo djelovati, onda su drugi dolazili k njemu i počeli njega slijediti. I onda su došli i treći red franjevački koji je na koncu promijenio lice Europe. Dakle, ne ići kao revolucionar protiv drugih, nego sam sebe promijeniti, sam sebe revolucionirati, zvršiti prevrat iznutra i onda poći u svijet. Ja bih rekao, to je ono što svatko od nas vjernika i kršćana mora iskusiti. Mi smo vodom poliveni, ali ta voda ostaje, ja bih rekao, upravo na površinska voda krštenja. Kao kad čovjek polije kamen, treba biti spužva koja se natapa Duhom Svetim. Ja mislim da upravo to danas nedostaje. Danas imamo mnoštvo tih multinih zajednica i karizmatika koji se hvale ovim ili onim, pa kaže proroštva, pa govori jezicima, pa onda sve moguće. Ne, ja bih rekao, to ne, već pitanje ono što Pavao kaže poslanici Galačanima, koji je plod Duha Božjega, koji je plod toga moga životnog iskustva koju ja imam, a to je tamo nabraja točno ljubav, radost, mir, velikodušnost, dobrota, praštanje, milosrđe i sve ostalo. To je ono što iz čovjeka mora ploditi. I to je to kršćanin u svijetu. Mm-hmm. Ne od svijeta, nego onaj koji svijet mijenja, upravo kao što Isus kaže, kvasa, odnosno kao svjetlo svijeta. Da, ali tu ja sad imam nekoliko nekakvih paralela. Danas svi pokušavaju mijenjati svijet, a sami ostaju isti. Neće niko da pođe od sebe. To je teška zabluda, apsolutno. Pa ja kažem, ja znam i sam osobno. Ja bio sam, ajde na studiju, bio sam pomalo čak i kritičan, pa sam bio u Njemačkoj na studiju za doktorat. Ta njemačka teologija koja je mnogo toga i nekala, možda bi donekle zarazila, bio sam čovjek knjige i došao sam na Humac među Novake, taj Novak neće moju knjigu, neće moje znanje, to njega ne zanima. Taj plug ne ore zemlju. Pa volim ja, pa gdje sam zakazao. Da. Pa onda sam se i tražio i mučio na koncu konca, kad sam se susreo sa doktorom Ivančićem u Zagrebu, godine 1989. Onda se mnogo toga promijenilo u životu, odnosno odšao na glavačke. Da. A inače, lijepi su ti susreti ovdje u Međugorju, sjećam se, ne, bili smo često zajedno u društvu. Susret vas i veličasnog Ivančića, to su meni vrlo zanimljivi susreti. Vi se znate malo onako šaliti, bocnuti, a takva jedna evanđelska ljubav. Ne, ja mislim da smo mi, barem to on prizna, da sam ja jedini pravi prijatelj. To dan danas, on to uvijek kaže, jedini pravi, možda i učenik i prijatelj, Pavao i Timotej. E, to je krasno. Evo, ali kažete, ne može svijet bez kršćana. A danas vidimo
kršćani smetaju svijetu. Upravo to i jest ta pogubna zamka današnjeg svijeta. Svijet koji je postao, zapravo svijet u Europi. Davno je pisao papa Benedikt, odnosno kardinal Ratzinger, da je Europa izgubila svoju dušu, da je Europa postala neopoganska, da je Europa niječe samo sebe svoje korijene, da se ona mora vratiti sebi, mora tražiti svoju dušu ponovno, a ta duša jest upravo to što je Isus udahnuo u nju, odnosno što je u nju udahnuo kršćanstvo, jer na koncu konca, kad čovjek uzme svu evropsku i kulturu i civilizaciju, ona se bazira na 4 točke, to je Sinaj gdje je dao Bog Mojsiju zapovjedi, to je Golgota gdje je Isus umro na križu, to je Atena gdje je grčka misa i na koncu gdje je Rim, odnosno Kapitol gdje je rimsko pravo, odnosno temelj prava i današnjega. Da, ali danas su neka druga mjesta, Wall Street, ne znam nija šta, već drugo, Bijele kuće. Ovo su 4 uporišta koja drže još uvijek Europu, ja bih rekao i svijet. 4 uporišta. Sinaj, Golgota, odnosno Kapitol i Akropola. Hoće li ostati kamen na kamenu od ovog svijeta? To je problem. Isus je plakao 2 puta nad Jeruzalemom. Htio sam toliko puta, kaže on, skupi tvoje djece kao kočka piliće, vi niste htjeli. To je ta meni dirljiva i divna slika kočka i pilić. Pa ako ima išta, onda je to kočka koja brani piliće od kovca, od orla, od napadaja, od bure, od kiše, od krupe, ona je kupio pod krila. Ali današnje suvremeno pile neće pod kočku. Odbjegli čovjek sebičan, što se to događa? Ne, dakle, ja bih svojegla, bohol, što je na sceni? Ja davno su još pisali njemačkoj mislioci, pisci, da živimo u takozvanome Vaterlosengesellschaft, to je generacija bez očeva, društvo bez očeva. Oni su smatrali da su očevi krivi za drugi svjetski rat, za ona ubojstva, za masakre, za revoluciju i sve ostalo, i onda ubij oca. Kada ubiješ oca, ostaješ sam, onda su djeca bez uporišta. I kad nestane oca u kući, onda više nema topline. I upravo je to ono što se danas zbiva i u Europi. Ubiti oca, ubiti Boga, ubiti Isusa, na koncu ostajemo mi beskućnici, da, neudomljeni. Svjedočimo agresivnom ateizmu i rekao bih ideologiji svojevrsnog sekularizma. Postalo je opasno moliti za život i biti protiv pobačaja. Kakvi su to znakovi u naše vrijeme, fra Tomislave? Pa davno je govorio sveti papa Ivan Pavao II. Mi živimo u civilizaciji smrti, kulturi smrti, zapravo ne kulturi smrti, civilizaciji smrti, civilizaciji koja život neće, koja danas na koncu i taj dženderizam, odnosno sve ovo što je ustalo na temeljnu stanicu života, a to je brak, ide prema tome. Da. To je taj sekularizam koji neće život. Oni se neće da se žene, na koncu konca neće da se plode. To je ono što je rekao davno gospodin preko, ja bih navešao samo ovdje što kaže gospodin preko proroka Hošeja. Dobro, Svetomislav ima Bibliju pred sobom. Svećenicima kaže ovako, ali narodu kaže ovako, ipak neka se nitko ne parbi, neka nitko ne kori, ali s tobom se parbiti moram, svećeniče. To je riječ svećenicima, ali na koncu i ovaj cijelom svijetu. Ti danju posrćeš, a noću s tobom posrće i prorok. Pogubit ću mater tvoju. Moj narod gine, nema znanja, jer ti si znanje odbacio, ja odbacujem tebe i svoga svećeništa. Mislim da je upravo to danas velika zamka kod nas svećenika. Misleći mi da smo završili teologiju, pa onda dovoljno ima znanja. Da. Tu kaže, moj narod gine, nema znanja. Narod nestaje, jer kad svećenik zakaže kao onaj koji nešto zna, koji vodi, koji poučava, koji na koncu konca je pastir, onda kaže on, narod moj gine, i kada ti se znanje odbacio, ja odbacujem tebe kao svećenika. To je Hošeja, poglavlje 4. Jer si zakon Boga svoga zaboravio, zaboravit ću ja tvoje sinove. I što ih više bivalo, pred tebe su više griješili. Slavu su svoju
srabotom zamijenili. Grijesima mog naroda oni se hrane. Oni se grijesima hrane. Duša im hlepi za bezakonjem njegovim. I sa svećenikom bit će kao i s narodom. Kaznit ću ga za njegove putove i naplatit ću mu za njegova djela. Ješće, ali se nasititi neće. Bludničit će, ali se neće množiti. To je strašno. Bludničiti, ali se ne množiti. Pa kad danas uzmeš naše mlade... Pa to se zapravo u svijetu događa. Pa kad danas uzmeš naše mlade prije braka, godinama žive kao muž, žena, a neće djece. Dakle, bludničit će, ali se neće množiti, jer oni su prestali štovati gospodina Boga. Blud, mošt i vino zarobiše im srce. Da, možemo li ponoviti našim slušateljima, gdje ste to pročitali? Koje? To je prorok Hošeja, stari zavjet, prorok Hošeja, što govori što će biti. Evo, dočekali smo. Četvrto poglavlje. Da. Dakle, blud, mošt i vino zarobiše im srce. To je droge. Pa to je ono use nase i tako dalje. To je to. Kad slušam te naše mlade, pa ima li tko još da živi čisto prije braka? Ma ima ih. Da, ima. Ima. Ali da kažem, koja je prva Marina riječ u Novom Zavjetu? Iz Marine usta. Koja je prva riječ Marina? Marija kaže, kako će to biti, ja muža ne poznajem. Anđel govori, rodit ćeš sina, dakle, rodit ćeš sve. Tek je moguće s mužem, je li tako? Kako će to biti, dakle, ona je čista, ona je djevica, ona je netaknuta. I ona se pita, kako će to biti? Da, evo, Fratomislave, ko se danas to još pita među našim mladima? Da, na mukama se evo često idem vani, držim seminare, sad sam bio u Švicarskoj. Glavno je tamo je ključno pitanje, mladi koji žive zajedno, a nisu vjenčani. Na mukama su roditelji, što im reći? Ne znam, nije, ja kažem to, ono što je potrebno, ali... To jedino je moguće, molite da budu kasnije plodni u brak, ako uđu u brak. Jer nerijetko se događa upravo to, kada čovjek živi godinama prije braka, ono... Da, žive, nevaljano, razvratno. Intimno žive i djete neće, odnosno djecu neće. Stvori se mehanizam otpora i u maternici, ali i u mozgu. Neću. I stvori se mehanizam i u tijelu i u mozgu, u živcima na koncu. Onda kada se hoće, neće. Zašto? Jer refleksi su tu. Da. Evo, Fratomislave, nastavit ćemo s vama razgovor, dragi slušatelji, program je ovo Radio Postoje Mir Međugorje, emisija Agape. Fratomislave, po želji da čuje My Way. Tko će nam to pjevati, Fratomislave? Ako može, tri tenora. Tri tenora. Carreras, odnosno, koji je bio tu u Međugorju, Domingo i pokojni Pavarotti. Pa ne znam, ima li trojica boljih. Eto, neka to bude. A onda ćemo u drugom dijelu emisije još puno toga razgovarati korisnog za nas. Ostanite uz nas, dragi slušatelji. Slušamo ovaj trojac, možemo tako reći, a onda ćemo nastaviti razgovor s našim gostom u studiju. Uživo smo u našem programu. Ostanite s nama. Step and on the byway.
I've had my fill, my share of losing. But now as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that. And may I say, not in a shy way, no, no, not me, I did it my way. Dragi slušatelji, čuli smo put, mi ćemo ići putem koji nas upravlja radio postaje Mir Međugorje, emisija Agape. S nama je u studiju Fratomislav. Fratomislav, recite. Ja sam namjerno htio ovu pjesmu zbog toga što My Way, to je da. Od Sinatre, inače pjevaju tri tenora, Carreras, Domingo i pokojni Pavarotti. Ovih dana navršavam svoje 70 godina života. Pa, sretno vam bilo. 70 godina života, to je My Way. A kad je rođendan? 8. Studenoga? Da, da. Pa eto, to znači za 4 dana. Da, da. Kažem My Way, kažem, gospodinu hvala za ovaj put i za put prevaljeni na koncu, ali njegovo je sve, njegovo je učio život naš. 70 godina? 70 punih, da, 46. godine. Kad vam je u životu bilo najljepše? Pa ne, ja bih rekao, onda kad sam... Kada sam bio ređen, 69. godine, ja sam bio u Austriji. Jedan sam negdje do rana jutarnje sate se premišljao, na koncu gospodinu zahvaljivao, pa gospodine, zar baš mene, zar baš ja, zar baš mene uzimaš u službu, gospodine, tu sam i ništa više. Pa onda, da. Hvala Bogu. Onda, kažem, župnik Vanja Međugorje, to bijaš jedno vrlo fino iskustvo, ali tako isto nerijetko i bolno iskustvo upravo u komunizmu. Da, i teško. Da. Malo prije smo spominjali svećenike, naravno ne želimo biti kritični jer vi to ne želite, kazali ste, vi želite pozitivno, da. Ali moramo prokomentirati, imam dojam da se nekada malo olako prešlo preko njih papinih riječi, kako su mu dodijali, kako je veliko zlo ako je svećenik korumpiran. Na što je on tada mislio i što nam zapravo te papine riječi znače u kontekstu svećenika? Pa ako smo danas slušali evanđelje današnjeg dana, tamo se govori o korumpiranom upravitelju koji je imao, nakon što njemu gospodar povjerio i manje, povjerio mi toliko toga, on iznevjerio. Nakon što kaže njemu, kaže mu, položiš račun o svojom upravljanju, položiš račun o svom životu, položiš račun na koncu konca, kakav sam bio ti kao svećenik, kao župnik, kao kapelan, kao moj službenik. I na koncu kažem, tamo se spostavlja da je on bio korumpiran totalno. I onda još na korupciju, onda ovdje još veću korupciju. Ide iz korupcije u korupciju. Ja mislim da je upravo papa Benedikt upravo prstom u te grijehe svećeništa na koncert, a tako je slivaj papa svojim životom, odnosno svojim nagovorima upire upravo prstom u ono što je bolno u crkvi. Benedikt je rekao da crkvu ne propuštavaju toliko vanjski faktori koliko čimbenici iznutra. Crkva se iznutra rastače. Da, kao i stablo, kao sve drugo zapravo da. Iznutra i čovjek iznutra trune. Dakle, to je ta crvotočina koja dolazi iznutra, koja nagriza stablo iznutra i na koncu onoga rušava. Izvana još uvijek ima nešto, ali zapravo kad se uzme ta crkva danas u Europi, ta crkva je, ja bih rekao, kao stabla, sada u jesen, bez lišća, ogoljela, samo grane, ništa kako više. Kako ne govorila, kao starica? Kao starica, dakle i kao stabla koja se ogoljela, bez lišća, bez vegetacije. Samo grane, ništa više. Beživotna. Da. Evo, ovih dana je Papa Franjo rekao sljedeće, citirat ću. On je ovako kazao, vjerujem da neće doći vrijeme da ženske osobe mogu biti svećenice. Vaš stav o tome? Često se to pita, hoće li se žene moći zarediti, hoće li one biti svećenice i tako dalje.
Mislim da je to, da je to stav gospodina Isusa jasan. Gospodin Isus je bio muškarac, on je došao s neba, a ja bih rekao da je upravo da je taj princip neba i zemlje, odnosno nebesko i zemaljsko, to su dva principa. Ako žena predstavlja zemlju, a nebo muškarca, odnosno muška, onda zemlja je sposobi zemlja. I ovaj Isus je uzeo 12 apostola. Imao je u svom društvu također i žene, znamo tamo za mnoštvo onih žene koje su ga pratile, koje su mu pomagale svojim novcem, odnosno svojim sredstvima, ali ih nije uzeo svoje blisko društvo. Uzeo je 12, na koncu Juda je otpao, ostao se 11 i upravo je njima dao one temeljne riječi, dao završne riječi koje mi danas nalazimo u Novom Zavetu za vrijeme večere: ovo je tijelo moje, ovo je krv moja, i to je taj čin. Ja mislim da je Papa Ivan Pavao II, sveti Papa, tu dao završnu riječ crkvi i za crkvu i za budućnost, i da ovaj Papa samo ponavlja što je rekao sveti Ivan Pavao II u vezi sa ženama i svećenicama. Danas se nešto govori, danas se opet nabacuje ta tematika žena kao džakonisa u ranoj crkvi. O tome ima i diskusija, odnosno o tome ima i teološki rasprava, pa čak i kardinal Müller je dao neke smjernice da se to temeljitije istraži, taj problem, problematika džakonisa, da li žene zared za džakone. Ja mislim da će to biti vrlo, vrlo upitno s obzirom na sveti red. Da. Ali ova, čini mi se, naprasna priča o jednakosti spolova, rodna ideologija, je li to pomalo vodi tome, ono, svi smo mi isti u svemu, pa da dovedu crkvu pred svojom čin, ako smo svi isti, mogu one biti svećenice? Ja mislim da je to Pavao rekao u poslanici Efežanima glasno i jasno: Krist i crkva, odnosno Krist glava, crkva kao tijelo, tako isto muž i žena. Ta slika je ondje savršeno jasna, odnos muža i žene kao Krista i crkve, i zbog toga to mislim da ne znam, pomaka nema. Ako bude, da dočekat neće vjerojatno. Da. Idemo se sada malo dotaknuti pape, isto pape Benedikta u miru. Njegova knjiga Posljednji razgovori je jako sada čitana. Ja sam je pročitao, vjerujem da ste i vi sigurno i prije mene. Što to Fratomislav Perva nije pročitao, ja to uopće ne znam. To je nemoguće, čini mi se sve. To nije bitno. Dobro, ali kako se vama dojmila ta knjiga, onako na prvu i kad ste je zatvorili? Naime, ovaj sami autor Zevald, ja sam ga nazvao negdje tamo u trajanju svibnja ove godine i molio ga da bi došao on govoriti ovdje u Međugorju za festival mladih. On je rekao: Fratomislav, ne mogu doći za festival mladih ove godine zato što završavam ovu knjigu koju sam imao, odnosno koju sam imao sa razgovore sa papom u miru. Ali kaže, doći idući put, doći možda iduće godine. Mislim da je ta knjiga na svoj način finale njegovih razgovora koje je imao sa papom Benediktom. Završnica i možda jedan, ne bi rekao labuđi pjev, ali ipak papa je još uvijek tu savršeno bistar u glavi, savršeno normalno i razgovara bez imalo demencije, bez imalo senilosti, staračke zatamljenosti. To je njegova četvrta knjiga koju je imao sa razgovora sa tim velikanom. Taj Zevald je bio agnostik, bio ateist, bio komunist, bio je kod Špigela, bio je kod Šterna. Na koncu on se iz crkve ispisao, ali na koncu kada je počeo razgovarati sa papom Benediktom, prva njegova knjiga koju je izdao, mislim, godine 96. Sol zemlje, Salus der Erde, otvorila mu je oči, razgovarao je dugo sa papom, i to dolje u Opatiji u Italiji. Onda druga knjiga njegovih razgovora sa papom bijaše Gott und die Welt, Bog i svijet. Treća bijaše Svjetlo svijeta, i ova je završena njegovih razgovori sa papom. Mislim da je to jedno četverokniježje koje na svoj način oslikava i misao, odnosno produbljivanje misli teološke samoga autora, odnosno samoga novinara koji intervjuira, ali tako isto i pape koji da jedan sveobuhvatni pogled iz čistog razgovora
na svijet, na crkvu, na društvo, na koncu na, na Boga, odnosno na čovjekov eschaton. I to se može nazrijeti, ja bih rekao, jedna enciklopedijska i dubina i širina, i duljina i visina i ne znam ja. Da, taj, nekako, taj nekako je razgovor jako pitak, da, zgodan je začitat. To da, ovo, nije kao možda, kao možda na prva dva svjetska, Sol zemlje ili kao svjetlost i ovaj i i onaj Bog je svijet, da. One su malo su teži kao za forma, da. Kao u formi, ali ovo je, ali ovo je onako čisto, rekao, intimno. Mm-hmm. Jedan možda intimni testamenat pape koji na koncu zahvaljuje Gospodinu za sve što je mogao učiniti za crkvu. Da. Naravno, osim njegovih lijepih onih djetinjstva, pa vojska, da. Pa sve ostalo do da. Papinstva, tu jedan životopis krasan, ali iz kojeg čitamo puno više od samog tih životopisni podataka koji nisu konačno toliko bitni. Ipak se on drznuo iznijeti neke stvari unutar crkvene probleme, neki su čak rekli da je to iznošenje prljavog rublja i tako dalje. Kako vi to doživljavate? Dakle, on iznio svoju muku tu. Kažem, kad čovjek čita Bibliju, odnosno Stari Zavjet pa i Novi Zavjet, kad čovjek tamo čita knjigu Otkrivenja, tamo je Gospodin Isus nemilosrdan prema crkvama kojima piše pisma. Doduše tamo piše pisac Ivan, ali sam je Gospodin upućuje crkvama pisma i tamo ih po dobro ih, ovaj, ja bih rekao, i bije i šiba. Sve su crkve, od njih sedam crkava, sve su dobile ukore, osim crkve u Smirni, crkve u Filadelfiji. Crkva u Smirni je trpjela, crkva u Filadelfiji također isto od njoj pozitivno piše. Drugih pet crkava je, ja bih rekao, totalno odcrnjeno u tom spisu i poziva na obraćanje, na zaokret. Bez toga nema spasa. I tamo upravo crkvi u Filadelfiji kaže jednu znakovitu riječ. Kaže, ja imam ključeve Davidov, kaže, ja imam ključeve života, imam ključeve smrti, imam i podzemlja. I kaže, kada otvorim, niko zatvoriti neće, ali kada zalupim, niko otvoriti neće. To govori Isus crkvi. Dakle, on je onaj koji određuje. Ne ja, ne ti, ne te olozi, nego Isus Hrist je konačni sudac. Doće suditi žive i mrtve. Kako ja mogu stati pred njega licem u lice? I kako ja na koncu stojim pred njim licem u lice? I ja mislim da svatko od nas na koncu dana mora sebi to pitanje postaviti, jer na koncu konca naš život je ipak u biti jedan mali fragment, mali mozaik, mali kamenčić, ništa više. Svako od nas živi fragmentarno, rastrgano. Da, kao što je rekao pisac, naš je život biser ili mrlja. Da, i kažem je ovaj, i na koncu, i kad prođeš 20 godina, 50 godina, 70 godina, šta ostaje za tebe? Ja bih rekao samo ono što se dao drugima i što se u druge usadio u osobe, odnosno u duše. I za mene je znakovito ono što je rekao papa Benedikt, zapravo Kardinal Ratzinger, prije konklava. U misiji pro legendo pontifice za izbor pape, ide on ovaj konklave i ima misu ono, za izbor pape. Tu je 120 kardinala koji su izbornici. Ulazi on konklave, ima misu i govor, ima svoju homiliju i onda tamo u toj homiliji žigoše relativizam koji danas vlada u svijetu i na koncu kaže što ostaje, ne knjige, on kaže, ne ni građevine, ne ni djela koja čovjek iza sebe ostavi, kaže on ostaje samo ono što čovjek dadne i usadi u čovjekovu dušu, u dušu onoga s kim živiš. Ja bih rekao, to bi bila primarna zadaća i moja i tvoja i svih nas svećenika. Upravo to, biti u ispovjedalnici i u duše usađivati tu snagu, milost, Duha Svetoga, molitvu, da to ostane, jer to će na koncu konca nas spasiti. Ne knjige koje sam napisao, ne djela koja smo učinili, ne crkve koje smo sagradili, ne, nego samo dakle ono što čovjek usadi u besplatnu dušu, jer čovjek je duša. Da, kažu, neće nas ljudi pamtiti po onome što smo im ni dali u materijalnom smislu, ni
ne znam ni ja što smo im u životu ostavili kao nekretninu, nego kakve smo u njima probudili osjećaje i dojmove te ostavili. Da, to je ono bitno i zbog toga to mislim uloga roditelja, uloga oca, majke, brata, sestre, svršenika bitna, jer ako ti uneseš u osobu crv, odnosno zlo, grijeh, pokvarenost, to onda ostaje. Ako neseš dobroto i dobro i lijepo, onda to ostaje i to na koncu prati. Ja mislim, ja bar tu sam dugo u Međugorju ispovjednik i mislim da nemam sretnijeg osjećaja nego kad neko kaže u časni, pa bio sam kod vas prije 10 godina, 15, ali ne znam, nija, i kaže, odonda me to prati, taj možda i pogled i molitva ili blagoslov i ostalo sve. I to je ono što na koncu konca ostaje. Da. Evo, govorimo o crkvi. Fratomislav, bili ste i provincijal Hercegovačke, Franjevačke provincije. 70. rođendan vam je uskoro. Pa, fra Mario se usuđuje pitati. Kako vam je bilo biti provincijal u Hercegovini u teško vrijeme rata, a osobito pritisnuti hercegovačkim slučajem? I osobno ste bili tu često prozvani, svega je bilo. Pa mislim da je pobijaš jedan stanoviti križ koji sam morao, ja bih rekao, nositi i sa zajednicom i u zajednici, jer ako se uzme ta povijesna okolnost, provincija je bila od 1975. bez ovog kapitula. Za nas je kapitul u provinciji nešto možda najdemokratskije, nešto što je kao transfuzija krvi. Ako nema transfuzije krvi, onda nastane ili neka vrsta tromboza ili dođe do močvare, do baruštine i na koncu dođe do zakrečenja. Bez transfuzije nema života zajednice. Zajednica je bila nesamostalna, ne imala svoje uprave samostalne. Njome se upravljalo iz Rima, izravno, preko provincijala koji su bili tu, ali su bili u Rimu imenovani. Nismo imali pravo ni izbora, a pogotovo godine 96. nakon onih neslavnih događaja i u Čapljeni, odnosno u Rudama i drugdje, provinciji je oduzeto pravo da prima nove članove u zajednicu, u novicijat. Da ima svoj novicijat, podmladak. Postaturu. To bijaše pucanj Kolijevku. To je pucanj Kolijevku. Znate, kad ubiješ ti dijete Kolijevci, onda kuća nestaje, onda nestaje dima u kući, nestaje života u kući. Kada ubiješ novicijat, kada ubiješ postulaturu, onda nema života. Onda smo osuđeni na odumiranje, na nestanak. I tko to može na sebe preuzeti, tu odgovornost, da nestanemo zbog nekih župa. Ako nam Gospodin daje u Međugorju, upravo tu u Međugorju, cijeli svijet, daje nam tu cijeli svijet, pa tu imamo posla za nas stotinu. Kad bismo znali jezike, kad bismo bili tu spremni, svaki dan čovjek tu može naći dovoljno posla, satima da s ljudima radi, da na koncu kraljevstvo Božje širiš. I kažem da Bog nam šalje Međugorje, a ti se boriš za neke tamo, ne znam, ja ne bih rekao, ne podnižavam, svaka duša je vrijedna. Svaka župa je jedna, ali kažem, moramo staviti nitko ne može prešutiti. Ljestu vrednota moramo postaviti. I zbog toga sam ja bio stava i mišljenja. Provincija mora unići u novo tisuće sa predznakom plus, a ne minus. Sa pozitivnim predznakom. Ako ćemo ići sa negacijom, nestaje nas. Negacija nas uvijek tjera lijevo u koordinatnom sustavu. Trebamo preći na križ plus i ići pozitivno u budućnost. I mislim da je to ipak bio jedan, ja bih rekao, i predonosni potez na koncu konca i Bogu sam zahvalan. Napadaja je bilo do nas i danas ih na koncu konca ima, međutim, ja bih rekao, to će se riješiti. Jel vi osjećate dojam da se stanje primirilo, ali ipak nije riješeno? Pa, ono se još nije riješilo, ali kažem, znamo i to tu u Međugorju napose, za one koji dolaze i isti spori župa još uvijek dolaze tu u Međugorje u ispovjedalnicu i tako isto iz Gruda i drugdje. I kažem, ljudi su pomalo, ja bih rekao, u dvoumici, u dvojbi, šta, kako, i s jedne strane... Nije lako tim vjernicima? Ne, njima nije lako, zbog toga što nekada čak ta podvojnost ide u samoj obitelji. Ide kroz obitelj. Ono što Isus rekao, donese mač. Uh-huh. Emisija nam je uživo, naravno da ne možemo dogovoriti šta ćemo razgovarati,
Za Tomislave, evo, 70. rođendan, vi ste ga sami najavili, Bogu hvala, ali naš mjesni biskup je stariji od vas 2 godine, ili tako? Da, da. Oko Međugorja se ne slažete, to znamo. No, druge stvari, kako vi doživljavate biskupa Ratka? Ja sam njemu ispuno rekao, oče biskupe, vi možete govoriti što hoćete, ja imam svoje iskustvo prvih dana. Prvi dan su za mene bitni u Međugorju, tu sam bio svjedokom, na koncu gore na brdu kazanja i tu isto župio kao župe. Tko je te vidio se, tko je tu djecu izbacio iz klotečne, tko je njih bacio, katapultirao u žarište, na koncu bili su protiv njih svi, i partija, i općina, i mjesna zajednica, i ti partijaši, ne znam nija, i CK, i mediji, pogotovo mediji sarajevski, bili su tako bljutavi protiv vidiraca, protiv tara, protiv klerofašista. Nakon oni su trpjeli najviše muke, ali su bili neustrašivi. Ja mislim da je to ipak nešto što njih nadilazi. To bih ja usporedio sa onim što je bilo sa Bernardicom u Lurdu. Došli tom njoj neki policajci, neki liječnici, penalici i kažu, pa ko je ta, pa kako je ta, pa kada lijepa, pa kada je, onda tome jedan liječnik je rekao, to je džavao, nekada džavao nije lijep. Džavao nije lijep, kaže Bernardica. Djevojčica koja je imala 14 godina, ne više. Džavao je ružan, a ovo je lijepa gospođa. Tako isto mislim da je ovdje to. Da. Ta ljepota je bila odlučujuća. Marija je lijepa, Marija privlačna. Marija jasno vodi njih kroz križeve, ali ona je majka. Da. Na jednom simpoziju u Zagrebu sam bio gost, malu sam dionicu imao, i onda jedan predavač rekao da trenutno crkva Hrvata može biti ponosna da u Hercegovini postoje 2 teološka gorostasa pisca, onda je rečeno fra Tomislav Pervan i biskup Ratko Perić. Što vi mislite o pisanju biskupa Ratka Perića? Ja se samo i čudim i divim da onoliko i napiše i izda i ukoriči onoliko knjiga i onoliko dijela. To je, mislim, gotovo pored svih obveza koje ima kao biskup. Da. Ali ipak ja na koncu konca. Ali kažu ovi doli koji su s njim u uredu, to samo radi. Da, i druge gonja da radi. Hvala Bogu. Trebalo bi tako svugdje biti. Hvala Bogu. Kažem, mislim da piše vrlo lagano, popularno. Teološki je više tradicionalan. I tako. Mislim da je pučki prihvatljiviji nego ja u pisanju. Mm-hmm. Lakše ga čitati. Da. Dobro, Fratomislave, naravno, mi ovdje u Međugorju uvijek na neki način imamo jednu veliku odgovornost i vi ste ovdje ispovjednik. Kako vi budite, kamo ide ovo sve skupa, ovi hodočasnici, ljudi, što je kukoj, što je žito, gdje se nekako možemo naći da bi to uistinu bilo sve dobro? I dakle, ja mislim da je upravo tu u Međugorju na dijelu ona iskonska, izvorna pučka pobožnost koja je naš svijet spasila kroz stoljeća, a tako isto i crkvo. Čovjek se može, neki se pojedinci mogu s time i izrugivati i to ismijavati, da je to, ne znam, da je to neko zalođivanje, zalopljivanje. Međutim, ta pučka pobožnost je spasla vjeru. Spasla je dogmu crkve i na saboru u Niceji, i na saboru u Efezu, kada su žene na tržnici govorile da je majka Božja, dakle, ako su tom vikari dijelima apostolskim, da je velika ona Artemida Efeška, onda su govorili da je majka Božja velika, da je majka Božja bogorodica. Govorili su to žene na tržnici, one su spasile dogmu da je majka Božja majka i Boga je čovjeka. Tako isto i ovdje. Mislim da pučka pobožnost uvelike spasava vjeru ovoga puka. Može to biti za neke ili pomalo tazanira, čak pomalo nekada i primitivno, ali ta odanost, ta ljubav, ta vjera i ta približenost Mariji, Isusu, to je nešto što je, mislim, neopisivo. I za mene upravo je velika inspiracija. Pogotovo kad čovjek vidi to ljude iz inozemstva.
Pa neki dan, kažem, ja bih, dirljivo bijaše, ja bih spavio da oni su dolazili čovjek sa Šri Lanke i on onako pada, znači kažu, na koljena velika, dole na pod, ne na klicali, dole na pod onaj od plačica, on se izuva, dole kleče i ovaj, raširi ruke i kaje se za svoje grijehe. Pa to je, meni, da me potresla u duši. Čovjek iz daljake Šri Lanke. Nepojmljivo za nas. Da. Dolaze vam mnogi koji osim duhovnih tegoba imaju često i druge probleme, psihičke nemire. Kako vi s njima? Dakle, obično pitam da li ima neki tretman liječnički, psihijatrijski, psihološki, odnosno da li je pod psihofarmacima ili nije. Ako se osoba liječi, jasno, reći ću da nastavi sa liječenjem. Ali ako vidiš da je možda neki problem koji nije tako prevelik, odnosno da nije zašao duboko u dušu. Jer čovjek vidi, već kad neko dođe u spedonicu, vidiš ti da li je osoba poremećena ili nije, da li ima neki problema psihički ili, ne, ili nema. Onda ja obično molim za osobu za otklon nečisti sila, za otklon svega onoga što nije Božje u čovjeku. Kažem, pogotovo sam ja osobno sam pogotovo neomoljiv prema psovačima. Psovači su mi rak rana u ispovjedanici. Pa čovječe, kako možeš ti toga Boga psovati, toga Isusa psovati, pa vidiš njega tu, pa kako možeš Majku Božju psovati, pa nije ona žena sa ulice da je ti psuješ. To ja bih rekao, to je jedan izričaj dubokoga unutarnjega bezboštva. On može vam vjerovati što hoće, ali on u biti ne vjeruje ako on Boga psuje, ako on Majko Božju, ako Isusa psuje, on ne vjeruje ni u što. On tako nešto izgovara, ali on ne zna on šta on govori, ni šta povezuje. I zbog toga sam rekao ovu misao ovdje iz Hošeje, dakle, vi svećenici, vi ste zaboravili znanje i znanje ne prinosite. To je bitno što bi se morali mi činiti. Zapravo iskustvo vjere, možda da. Više, da ne mislimo samo znanje faktografsko. Da, ali iskustvo koje čovjeka zahvaća i nakon koje čovjeka mijenja, toliko su došli zahvalni za promjenu da. Života. I zaboravljamo nekada da se sakrament ispovjedi zove sakrament pomirenja, ali sakrament iscijeljenja, ozdravljenja. Pa Isus je kada se polagao ruke, liječio sve po redu. Ali ima onih koji malo previše polažu ruke, čini mi se. Što s njima? Dakle, ovako, to je praksa crkve. Tamo se kada... Tko po vama sve smije polagati ruke? U biti svećenici. Može li majka na dijete da blagoslobode? Zašto ne, apsolutno. Da, dobro. Dakle, ja, a primjerice, dakle, je li možda... Dakle, ja obično kažem, dakle, majica, ako dijete nemirno, uvečer kada legne, onda mu šapće uši, ja te volim, ja te ljubim, ti smo dijete, i blagoslovim. A je li se uputno staviti pod ruke bilo koga? To je riskantno. Mm-hmm. Riskantno. Jer tamo Sveti Ivan kaže, duhove razlikujte. Uh-huh. Jesu Boga ili nisu Boga. Jedna nam slušateljica piše, lako je živjeti svetost u klauzuri i unutar samostana. Ništa nije lako u samostanu. Ništa, apsolutno. Ali ljudi imaju nekako predođu, tamo si, miran si, pod navodnicima ne gonjate žena. Nema djece. Ne. Nemate tko naljuti. Nema ni freze čak nekada. Nekada je čak teže u samostanu nego vani. Uh-huh. Pogotovo Klarisa ili Klarničanka gdje nema šanse da iziđeš iz klauzure, a gdje možda muka je pakao. Uh-huh. Ona također nadodaje, kaže, također se osjeća nekada kao da su laici često prepušteni sami sebi, da nemaju podršku od svećenika i crkve. U kom smislu? Evo, ne znam, samo napisala tako, možda je nešto shvatila krivo. Jedan slušatelj iz Njemačke, Filip, kaže, Fratomislav je da vas je lijepo slušati. Hvala lijepa. Eto tako, fino od njega. Fratomislave, živite u društvu, govorili smo živjeti u svijetu, ne biti od svijeta. Gledate malo i društvenu stvarnost oko nas. Kako je to moguće da imamo političare koji za sebe kažu da su demokršćani, da su kršćani katolici, ali
kada treba reći riječ za bitne kršćanske stavove i moralna načela, on nekako bježe od toga. Šta se to događa sa svijetom? Dakle, to je taj problem kada čovjek diže ruku u parlamentu. I, da. Problem je upravo to što ljudi dižu ruku za koješta stranački, čak nekada i pred svoje savjeste. Međutim, nekada bijaše lakše živjeti pod carem i kraljem nego demokraciji. Da. Jer se demokracija zlorabi. Kaže slušateljica ili slušatelj iz Švicarske, fra Tomislav, veliki pozdrav, najbolji ste tenor na radio postaji Mir Međugorje i milina vas je slušati u jutarnjim satima. Od srca vam hvala, lijepo je što postojite. Ovo zadnje je ukrala pod navodnicima od veličasnog Tomislava Ivančića. On često govori lijepo je što postojite, ali tako? Ma hvala lijepa. Da. Pa molite za zdravlje, ništa više, da gospodin eto, još podari koji dan. Da, evo, govorite kako bi svećenici trebali zbilja ljudima biti duhovno znanje. Gdje je fra Tomislave granica svećeniku da se ne miješa možda u te političke sitne igre? Jer nažalost bilo je onih svećenika koji su i na zadnjim ovim izborima pokazali se malo, ajde reću tako, nesnalažljivim, niskima. Podržavali su neke kandidate, očigledno, premda je onaj drugi protukandidat bio isto tako katolik, namisi, vjernik itd. To je vrlo, vrlo zazorno, vrlo opasno zbog toga što se čovjek svrstava i što čovjek izaziva kontraefekat protiv samoga sebe. Mislim da je naša neutralnost upravo i na koncu naše nestranačije upravo bitno za naš osobni stav. Tamo kaže poslanica Fježanima i tako isto i poslanica Kološana kaže u Boga nema pristranosti. Ako smo mi pristrani, onda nismo pravedni, nismo objektivni. Naše biti pravedan, odnosno objektivan, nakon su biti onaj koji prepušta sud gospodinu, odnosno prepušta sud biralištima. Da. Jedna slušateljica kaže, hvala vam, fra Mario, drago mi je slušati moga vjeroučitelja sad. Ne znam od koje. Ali mi ćemo sad otvoriti telefonske linije za vas, dragi slušatelji. 21 je sat i 39 minuta. Program Radio Postaje Mir Međugorje, emisija Agape. Slobodno nazovite. Vjerujem da imate što upitati fra Tomislava, koja je bilo što nejasno, nešto prokomentirati, kazati. Slobodno nam se javite, uzmite vaše telefone, mobitele već što imate, zovite nas 036 653 581, a predbroj za Bosnu i Hercegovinu je 00387. Dakle, 036 653 581. Zovite od ovog trenutka, možete se uključiti u emisiju, pitati, kazati, prokomentirati, već znate kako to ide. Fra Tomislave, hajde, pitaću je ovo. Kako vaš dan izgleda? Kad se vi ustajete? Prije 5 sati ujutro. Prije 5? Prije 5 ujutro se ustajem. A vi ćete malo spavati? Takav ritam je obično, dakle prije 5 sustanemo. Dakle, Hrvata uvijek ima budnik, dakle, tamo mladi liježu, fra Tomislav ustaje. Onda pitanje toaleta, dakle, brijanje, kupanje, odnosno tuširanje i sve ostalo. I onda molitveni program od prilike tamo negdje od 6, 6 i 5, 6 i 10, molitveni program koji imam osobni časlovič, neke molitve. 15 do 17 sveta misa sa sestrama, 15 do 17. U samostan čas stara do pola 8, 3 dike sveta misa, doručak, onda nakon toga, onda možda malo poldan vijesti, odnosno na poštu, na internetsku, i onda čitanje, 3 dike, nešto možda zabilježim, nešto zapišem. Uvijek imam tih obveza za pisanje, danas sam poslao prilog za Movis od Cirih, neki dan za tjedniku Sarajevo, subotu, nedjelje popodne, ponedjeljak, ujutro, tako, Uči svi sveti, odnosno da. Onda i Glasnik mira, par priloga, pa onda naša ognjišta, tako dalje. Uvijek imam tih obveza, imam neki sad obveza još za našu Hrvatsku Franciskanu, naš časopis koji treba izići ove godine, nešto znanstveno moram napisati, već imam neki koncept u glavi, pa onda tako. Da, uvijek posla. Uvijek posla imam. Malo me muče leđa, pa odem malo nekada na terapiju fizikalnu čitlu u 11 sati, 12 i pol je obično ručak sa sestrama, do 11, 15 i pol sat, onda možda malo odmora, nekada možda malo odspavam, ali obično
i ne odspavam do 3 sata, onda u 3 ona molitva krunica milosrđa, treći čas, odnosno srednji čas, to molim redovito na njemačkom jeziku i engleskom jeziku i onda večernja, onda još malo čitam i oko 5 idemo iz predavnice ovdje. Da, i evo sad s nama u studiju. Imamo jedno pitanje, slušatelj iz Švicarske, opet inozemstvo je aktivno, pita što mislite o tome da vjernici laici dijele pričest? To je stvar biskupske konferencija. Da, znam, ali recimo što bi bolje bilo? Dakle, ja osnovno se tu ravnam prema praksi crkve i pričestna usta, odnosno laici koji dijele pričest. Ja sam bio u Americi gdje je svešenik sjedne, a laici dijele pričest, desno je lijevo. Mnogima to smeta. Da, smeta, jasno, kažem. Dakle, ja bih osnovno volio kad bi svešenik bio toliko zauzeti, toliko barem da stigne angažiran, sve. Da stigne sve. Idemo, ali linije su nam telefonske zauzete, primit ćemo slušatelje. Halo? Halo. Izvolite, u programu ste. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je bio. Želim pozdraviti vas u studiju, ja i moj muž Mladen Maji. Vas posebno Pervana, našega svećenika koji je duže vremena s nama. Dobro. Hvala lijepa. I posebno bih željela reći da samo trebamo češće put pred njega doći na ispovijed. Bog. Hvala lijepa. Hvala svako. Dobro. Biće još netko s nama. Halo? Sve ste rekli. Viš, djed je ispravlja. Ajde, nek se nekad dogodilo da je djed ispravlja baku. Idemo do slušatelja. Halo? Da, dobro večer. Dobro večer, izvolite. Pozdravljam domaćina fra Marija, a i gosta fra Tomislava Pervana. Hvala lijepo. Ja sam Salko, izuzetno cijenim ličnost i ono što propovijeda fra Tomislav. Ja sam ga često slušao izutra, naravno u ljetno, proljetno vrijeme. On je redovan i predan u svojoj molitvi ujutru ranije. I s tim da bi ja njega prepoznao da se iz Kine javlja po glasu. Sigurno je to. I on je vrlo učen čovjek. Ja bi samo pitao, dva pitanja bi postavio. Recite. Prvo, šta je kroz svoj doktorat, šta mu je tema bila, objavio, dakle. A s druge strane, da kažem fra Tomislavu Pervanu, da ja slušam redovito Vjera znanja spoznana Radio Miru, koji uređuje vrlo dobro fra Mario, i on je nedavno fra Mario nama rekao da je što se tiče objave Biblije Novog Zavjeta, da je sve završeno, da je završeno i objavljeno što se imalo objaviti. Međutim, mene zanima sad pojava ovakovi posebni pojava kao što je Međugorje. Evo, i vi se čuo sam, ne slažete sa biskupom Perićem i ne znam kako to protumačiti. Tako je, Salko. Mi smo rekli, objava je završena s Isusom Kristom. To je punina objave. Da. Dakle, ovako. Hvala, Salko. Kad se uzme povijest cijele crkve, na Isus je rekao apostolima da će ih Duh Sveti voditi u istinu, puninu istine. Ja bih to usporedio sa čovjekovim rastom. Imate čovjekov rast kao dijete, pa onda dječak, pa onda mladnačka dob, pa onda dob zrela, pa staraška dob, na koncu smrt. Tako isto i objava. Ona je data u nukleusu, data je u svojoj srži u Isusu Hristu, odnosno sa apostolima, ali nakon toga dolazi povijest crkve i taj rast crkve, njezino širenje, i onda Duh Sveti uvodi crkvu u puninu istine sukladno okolnostima i vremenima i prilikama gdje se crkva nalazi. Da, evo, ali Salki će ponoviti da je punina objave Isus Krist. Da, on je, dakle, ova ukazanja Marina, odnosno Lurdu i Međugorje i drugdje, to nisu objave koje su obvezatne za vjerovanje, nego je to sam poticaj, to je nešto možda kao dakle, nisu dogme. Kao lijek koji se daje čovjeku da preživi. Da.
Idemo do slušatelja. Bezbroj pitanja je stiglo na naš displej radijski. Ne možemo sve stignuti odgovoriti. Idemo do slušatelja. Njima prednost. Halo. Halo. Izvolite. Hvala, Denisus i Marija. Uvijek je. Pozdravljam vas, Romario, i pra našeg Tomislava. I postalo bi pitanje pra Tomislavu, jer me to zadivlje od njega u ispovjedaonici, kad polaže ruke na svakoga ko ulazi k njemu i mi svi razdragani izlazimo iz njegove ispovjedaonice. Pitanje jedno, zašto drugi svećenici ne polažu ruke? Je li to neki zakon crkveni koji zabranje to, ili vidim svećenice strane koji se ispovijedaju ljudi jer češće sam u Međugorju, vidim polažu ruke, a jednog svećenika sam slušala koji kaže, kad bi svećenik znao koliko je njegov blagoslov vrijedan, polagali bi ruke ljudima na glave i molili za njih da ozdrave. Tu se ja osobno ravnam prema onome što je radio, činio Isus Hrist. Kaže se, kada je Isus sišao s brda prepun Duha Božja, Duha Svetoga, i dole sišao u dolinu, gore se pristupili su mnogi bolesnici Isusu, i kaže se, on je na nje polagao ruke, iz njega je išla sila koja je liječila sve bez razlike. I to je meni nešto, ja bih rekao, čisto jedna solidarnost sa osobom koja je tu ispovjedaonici, solidarnost. Ja je položim ruku, kažem, gospodin te blagoslovio, gospodin te izliječio, gospodin te oprostio grijehe, tako redom. I mislim da je to ono što i ostaje na koncu, što rađa onim duhovnim očinstvom, ta povezanost ispovjednika sa penitentom, sa pokornikom. Evo, malo prije bila slušateljica, kaže, iz Austrije, ali evo, svejedno je, nećemo se sada tu. Imamo telefon, halo? Kaže, iz Austrije. Hvala, Svarija. Uvijek je. No, ja zovem iz Guće Gore. E, stišajte samo vaš radio, draga. Nemam puno godina, 86. Bravo, stišajte radio, draga naša. Dobro, damo to. Pozdravljam vas i vašeg gosta. Hvala lijepa, evo, hvala vam. Oduševio vaša priča, slušam se, ja svaku noć slušam vas. Tako je, hvala vam lijepa, draga. Jednu molčicu, samo je ta molčica dugačka. Nećemo sada. Hvala vam lijepa, draga bako. Pozdrav vama. Tomislave, jedno pitanje, kažu, na vjenčanju, osoba kaže da je doznala, da je nekome na vjenčanju, u inozemstvu se radi, da su bile svjedoci osobe koje nisu crkveno vjenčani, a žive zajedno tako. Je li to dopušteno? Šta s tim? Svjedok je svjedok. Da, samo svjedok. Da. Dakle, u biti pravno je moguće, premda se ne preporuča. Je li? Dobro, to smo razjasnili. Dalje imamo pitanje. Evo, dragi slušatelji, ako imate još mogućnosti, možete nas nazvati 036-653-581. Slobodno nas pozovite i nadamo se da ćemo uspjeti odgovoriti na vaša pitanja i čuti vaša javljanja. Pozdrav iz Njemačke stiže za vas i kaže, pomolite se za tu osobu, to ćete ju večeras učiniti, fra Tomislave, za sve njih. Jedno pitanje, što mislite o duhovnim obnovama i kako često biti na njima? Svaki čovjek treba rekreaciju. Postoji nas samostalna običaj da imamo rekreaciju jedan put, dva put. To je sastanak, to je na koncu konca druženje, to je. A duhovne obnove su ipak na neki način ta duhovna rekreacija, odnosno rekreacija, sam i pojam, znači ponovno stvaranje, odnosno ponovno oživljavanje. Čovjek u sebi življava ono što već ima. Ako je ta duhovna obnova, što se kaže, istinski kršćanska u duhu, i ako se tu navješta radosna vijest, odnosno ako se tu oživljavaju sakramenti i krštenja i euharistije i ne znam nije li braka, onda zašto ne? Da. Idemo do slušatelja. Halo. Halo. Izvolite. Hvala Isuse Marija. Uvijek lijepi hvala. Pozdrav sa Kupre sa vama. Je li ima snijega? Jučer je počeo snijeg gore. Malo. Ajde, dobro. Razvedrilo se. Izvolite. Današnje evanđelje, nešto cijeli dan mi je u glavi i kažete. Tumačenje, kratko može li, sinovi su ovoga svijeta snalažljiviji prema svojima od sinova svjetlosti. Dobro. Treba mi, 3-4 riječi trebaju, nešto me kopka. Dobro. Hvala. Evo, pra Tomislav, izvolite. Sinovi su ovoga svijeta, mudri, kaže Isus, budite mudri kao
zmije, a kao golubovi bezazleni. Ja bih rekao, ti današnji manđeli kaže upravo to da je onaj se snašao, da je onaj bio u krizi, da je onaj bio uvijedno sa on nevolji, na koncu kada je došao u nevolju, kada je došao pred zadnju, onda je našao izlaz taj, zakinu se opet, on je korumpiran. Ja mislim da bismo morali upravo učiniti mi, kao i oni, kad dođe u zadnju, dođe ti teška bolest, dođe ti možda teški otkaz na poslu, dođe ti ovo ili ono, da na koncu kada čovjek se snađe, da čovjek kaže, pa gospodine, evo me tu sam. Da. Čini. Dobro. Evo jedna primjedba i za mene, kaže Framario, kod vas je gostovao bezbožnik, kaže bezbožnik, pa ne znači da je to tako, Lovrenović, a ne pozivate Brunu Esih, Zlatana Hasanbegovića, Blanku Vlašić. Ako ste slušali emisiju prije 15 dana, ona je upravo bila posvećena Zlatanu Hasanbegoviću, pozivat ćemo i druge, ali naravno nije uvijek do nas, ima i onih koji nekada ne osjećaju se u tom trenutku spremnima da govore za našu emisiju. Biramo goste koji mogu nešto reći, ne brojimo krvna zrnca niti ikoga želimo prozvati da je bezbožnik. Hvala vam lijepa, idemo dalje, halo. Halo. E, netko nije imao strpljenja. Biće druga linija. Evo, to je ono što ljudi uvijek, Fratomislave, nekako očekuju od ljudi i lako nam je druge nekako prozvati. Teško ljudima reći što su i tko su, jer možda će se netko obratiti, promijeniti. Kažem, kad čovjek danas uzme ove portale, onda oni su prepoli i napadaja na konsikale i mržnje i psovanja. Ja mislim, to moramo zanemariti. Za mene uvijek znakovito ono što možda je za ovaj naš rastanak uputno da naši slušatelji čitaju proroka Izaiju. Prorok Izaija, poglavlje 59. poglavlje. Kaže on ovako, ne, gospodnja ruka nije kratka da bi spasila, niti mi je uho tvrdo da bi ne bi čuo, nego su, kaže, opačne vaše otvorile jaz između vas i vašega Boga. Vaši su grijesi njegovo lice zastarli i on vas više ne sluša, jer ruke su vam u krvi ogrezle abortusima, a vaši prsti u zločinima. Uste vam laže izgovaraju, a jezik podlost mrmlja. Nitko s pravom tužbe ne podiže, niti ikoga sude po istini. Uzdaju se uništavilo, uništavilo i dole. Da. Laž kazuju, začinju zloću, a bezakonje rađaju. Strašno je to. Da. Legu jaja gujinja, tkaju mrežu paukovu. Pojede li tko njihovo jaje umire, razbijeli ga, iz njega ljutica, zmija izlazi. Njihovim tkanjem se nitko ne može odjenuti, ne možeš pokriti njihovom rukotvornom i tako redom. Da, primit ćemo Fratomislave slušatelja, da ne čeka dugo. Halo? Halo? Izvolite, u programu ste. Tko je s nama? Uvijek je hvaljen. Da, ja sam Pervana, ja sam bio među dosta puta, ovdje među sam bio. Dobro. I dosta, on dosta osoba je, sam suzni očio, ja sam čuo i čitao to, je to nešto. Moram vam priznati uz sav napor, naš, nisam vas baš dobro razumijeli, ali očito... Dosta i dalje osoba suznih očiju sa ispovjede od njega. A izišli ste suznih očiju sa ispovjede od Fratomislava, dobro. Dosta osoba. To je Božja milost. Eto, hvala vam lijepa. Evo, suze peru grijehe, Fratomislava, je li tako? Pa da. Suze peru grijehe, na pjesma kaže. Idemo primiti, hoće li ovo biti za program. Naš se Anton bori, zovete, budite istrpljivi kad zovete, onda ostanite na liniji, kad dobijete naš broj, onu pjesmu čujete, pritisnite broj 1, to znači da želite ići u program. Treba plakati, Fratomislave. Evo, vi ste na početku naše emisije proplakali kad smo ono govorili da je vaša mama vas zavjetovala Bogu. Naime, dakle, postoji u duhovnosti dar suza. Dar suza. Kažem, ako čovjekovo oko dok čisti trunje iz očiju, proplače, prosuzi. Tako isto, ako se srce čisti, onda ona proplače. Da. Evo, Fratomislav, polako privodim emisiju u kraju. Osjećate li vi da smo mi sat i pol vremena gotovo bili u emisiji? Prošlo je. Prošlo brzo. Da. Ujutro vas opet čujemo. Ako Bog da. Tumačenje Božje riječi. Da. Ima li neki, ajde, detalj iz Biblije koji vama nije jasan? No, to nije jasno. Međutim,
ja bih rekao da ono što je za vjeru, za moral, za naš život potrebno, to je u Bibliji, sadržano u Bibliji. A ono što me uvijek potiče na razmišljanje je ono što, da nama nije dato dopušteno tu vjeru našu krojiti ni prekrajati. Kad se uzme mali spis, svetoga Jude Tadeja, neki dan je bio njegov blagdan svetkovina, njegova mali spis od svojih 25 redaka, on u uvodniku kaže ovako: potičem vas ovim spisom, vas vjernike, da vojujete za vjeru, da za vjeru vojujete koja je jednom zauvijek predana svetima. To piše u prvom stoljeću. Jednom zauvijek je predana vjera svetima. I dakle, nitko od nas nema pravo vjeru prekrajati, na svoj način je interpretirati, nego uz vjeru pristajati i na koncu Gospodina moliti da nas on uvede. Evo poziv, 20 sekundi ćemo dopustiti. Netko je iz Austrije, čini mi se. Halo? Hvala Isus, Marija. Uvijek je. Evo imate 20 sekundi, nema više. Ja, Irena iz Beča. Želim samo pozdraviti fra Mario, vas i vašega gosta. Evo, hvala. Bili ste i kraći. Hvala vam lijepa. Ništa, kratka sam. Hvala vam, pozdrav. Evo ga, Fratomislav, hvala vam lijepa. Hvala. Vi ste tu uz nas, još ćemo se družiti. I unaprijed vam sretan rođendan, blagoslovljen. Hvala, hvala. Eto, tako. I molite za me. Tako je. Programski realizator bio je Anton Vasilj. Emisiju možete čuti i subotom u noći sa subote na nedjelju, 3 sata i 15 minuta. Tada nas mnogi slušaju u drugim vremenskim zonama, Amerika, Australija i drugdje. Također na našem portalu možete pronaći ovu emisiju i na portalu fratar.net i na druge načine. Hvala vam što ste bili s nama. I nadam se našim budućim susretima uz Božiju pomoć. Gospa neka vas kod Boga zagovara. Urednik